Multimedija on web portal radiobjelopolje.me. U posjeti Bijelom polju, radno posjeti ministar kulture Vlade Crne Gore gospodin Bogdanović sa svojim saradnicima i na početku zahvalnost što je u prvim radnim danima na ovom radnom mjestu pozicionirao Bijelo polje kao jednu od prvih lokalnih uprava koju će obići. Siguran sam da to nije slučajno. Čovjek koji je dobar dio svog radnog vijeka proveo na čelu jedne ozbiljne lokalne uprave, na čelu prijestolnice Cetinje, sigurno ima dobar senzibilitet i razumije napore koje opština Bijelo polje, bez obzira na financijske teškoće u kojima se nalazi većina opština na sjeveru, činila kako bi održala nivo kulturnih manifestacija i rad institucija na onom nivou koji barem nije lošiji od nekih prošlih financijskih srećnijih i ugodnijih vremena, a siguran sam po svim ocjenama da smo i mnoge manifestacije i rad javnih ustanova koji su nosioci kulturnih dešavanja, organizatori kulturnih dešavanja u našem gradu sprovodili tokom svih ovih godina. To je Bijelo polje pozicionirano na kulturnoj mapi regiona kao jednu od najprepoznatljivijih tačaka i razgovori danas sa ministrom Bogdanovićem i njegovim saradnicima, prvo u javnoj ustanovi od posebnog značaja, od državnog značaja, Ratkovićeve večeri poezije, zatim na lokalitetu Gradskog muzeja i na kraju ovdje u javnoj ustanovi Centar za kulturu u Bijelom polju, da smo postigli, mogu reći, siguran sam nešto u što vjerujem, dogovore u koje vjerujem da će Ministarstvo kulture konkretnije u ovoj godini podržati naše napore i dakle rad ovih ustanova, ali i same manifestacije i da smo dogovorili veoma bitne stvari koje ćemo zajedno pripremiti za narednu godinu. A to je prije svega možda, da kažem, najbitniju stvar u tim dogovorima, projektovanja, zatim izgradnju kroz kapitalni budžet u saglasnost organizacija, odnosno agencija za zaštitu kulturnih dobara, pozicioniranje izgradnje jednog novog multimedijalnog objekta u blizini Gradskog muzeja sa otvorenom ljetnom pozornicom, nešto što Cetinje na neki način već ima i kažem što kod ministra Bogdanovića olakšava poziciju pojašnjavanja potrebe lokalnih uprava i to je razlog više što sam siguran da ćemo ove današnje dogovore realizovati. Pored multimedijalnog centra, da li ste procijenili još treba nešto učiniti u kulturnom ustanovu, da li potrebno da adaptacija, renoviranje, recimo galerijskog prostora, muzeja i sl. Sa ljudima koji su danas bili u delegaciji ministra Bogdanovića, koji su, mogu reći, stručna memorija ministarstva, da se tako izrazim, oni su u toku svih projekata koje smo kandidovali prema njima u proteklim godinama. Sa njima smo danas analizirali način šta će taj novi objekat značiti za dislociranje nekih sadržaja koji trenutno postoje u Centru za kulturu i time otvoriti prostorne mogućnosti za ozbiljniju rekonstrukciju postojećih sadržaja koje ćemo zadržati na tom mjestu. U tom pravcu posebno ističem planiranu rekonstrukciju pozorišne sale, odnosno amfiteatra koji sada imamo, što će naravno biti pretpostavka i za ono što odavno planiramo, to je profesionalizacija ili bar poluprofesionalizacija bjelopoljskog pozorišta, izmještanje muzičke škole iz objekta Centra za kulturu, jer je upravo u toku tender za izgradnju osnovne škole Dušan Koračić, imali su se naći i moderan novi prostor za novu muzičku školu. Dakle, moguće pretvaranje gradske čitaone u gradsku biblioteku, također jedan sadržaj koji smo prije par godina stavili u funkciju i time stvoriti prostor za one napore koje je gospodin Dizarević kroz aktivnosti Centra za kulturu u posljednjih par godina napravio, koji su veoma vidljivi, a da kažem stvorimo još više prostora da se oni ovaplote u onome što je naš krajnji cilj. Veći nivo kulturnih manifestacija, ne manje frekventno, ne manje dinamično, ali sa jednim posebnim
osvrtom i aspektom koji izlazi iz onog lokalnog, mislim da su ljudi koji rukovode ovim institucijama i naši Bjelopoljci koji su tu, mogu reći, na volonterskoj osnovi, a koji su poznati u oblasti kulture, koji su kroz Savjet za razvoj kulture i koji sada kreiraju i plan, odnosno program petogodišnji razvoja kulture u Bijelom Polju, pomogli da to daje dobre garancije, opet ponavljam, uz ono što posebno ističem i čemu se posebno nadam, razumijevanje ministra Bogdanovića koji izuzetno dobro poznaje potrebe i probleme lokalnih uprava kao gradonačelnik prijestolnice doskorašnji i kao čovjek koji je predsjedavao zajednicom opština Crne Gore. Koristim priliku da izrazim zadovoljstvo današnje posjeti Bijelom Polju, predsjedniku opštine gospodinu Žuriću sa saradnicima i da kažem da smo danas razgovarali i otvorili nekoliko tema u cilju unapređenja kulture ovog grada, a mogu slobodno reći i čitavog regiona, obzirom da je Bijelo Polje regionalni centar Crne Gore. Razgovarali smo o konkretnim projektima, razgovarali smo o podršci Ministarstva kulture u narednom periodu i pozvali opštinu Bijelo Polje da u narednom periodu aplicira za sve one programe koje Ministarstvo kulture nudi. Trenutno aktuelan program, odnosno konkurs koji je Ministarstvo kulture raspisalo krajem decembra za oblast stvaralaštva, gdje pozivamo sve javne institucije, ustanove da apliciraju konkretnim programima kako bismo u narednom periodu pomogli te projekte i na taj način doprinijeli razvoju kulture Bijelog Polja. Konkurs je otvoren do 10. februara. Podsjetit ću da smo u prethodnom periodu po ovom konkursu Centar za kulturu pomagali u nekom obimu od 15 do 20.000 eura, ali naravno tu ima prostora i za druge institucije na lokalnom nivou. Također smo razgovarali o programu Kreativna Europa. To je najveći fond Europske unije koji je namijenjen za kulturu, umjetnost i audio-vizualni sektor. I tu smo također zatražili da u kosaradnji, da kažem, sa opštinom Kotor, sa opštinom Bijelo Polje i sa drugim institucijama zajednički realizujemo određene projekte i aktivnosti, jer zaista smatram da tu ima jako puno prostora da u narednom periodu upotpunimo taj kulturni sadržaj i da podržimo brojne manifestacije, jer Bijelo Polje je poznato po brojnim manifestacijama koje zaista jesu jedna posebna ponuda kulture Crne Gore. Kada to kažem, tu prevashodno mislim na javnu ustanovu Ratkovićeve večeri poezije koju Ministarstvo kulture pomagali u prethodnom periodu i u narednom periodu će biti ta podrška na nivou nekih 40.000 eura, ali naravno i sa nekim novim sadržajima koje Ministarstvo kulture može dodatno da oplemeni, da kažemo, sadržaj ovog festivala. Pored ovog festivala kojim je Ministarstvo kulture dodijelilo status od posebnog značaja, tu su važni i brojni drugi festivali, a pomenut ću još tri. Jedan od njih je festival Tamburaša, zatim imamo festival dramskih amatera i imamo pozorišnu produkciju Centra za kulturu. I zadovoljstvo mi je što smo danas posjetili Centar za djelatnosti kulture Vojislav Bulatović, koji zaista raspolaže sa mnogim funkcionalnim cjelinama u okviru samog ovog centra. Tu govorimo o pozorištu, biblioteci, ali istovremeno i kulturno-umjetničkom društvu i razgovarali smo o tome na koji način u narednom periodu dodatno podržati aktivnosti Centra za kulturu. Također su mi informisali o opremi koja je dosta, da kažemo, zastarjala. Iako je Ministarstvo kulture 2010. godine podržalo određene aktivnosti ovog Centra za kulturu, dakle spremni smo u narednom periodu da razmotrimo mogućnosti zajedno sa opštinom Bijelo Polje i da kroz neke druge fondove pomognemo kako bi Centar za kulturu dobio i novu adekvatnu opremu i na taj način stvorio sve pretpostavke za bolje funkcionisanje jedne ovakve prestižne ustanove.
Istovremeno smo razgovarali o nekim konkretnim projektima, obzirom da sam donedavno radio u lokalnoj zajednici, kao i moj kolega Žurić, i mislim da najbolje na taj način razumijemo probleme sa kojim se suočavamo, šta su konkretni, da kažemo, posticaji koje jedno ministarstvo može dati određenoj lokalnoj zajednici, i razgovarali smo i o dakle, projektu izgradnje novih kapaciteta, dakle multimedijalnog centra u dvorištu javne ustanove Muzej Bijelo Polje. Dakle, posebno mi je bilo zadovoljstvo da tu ministarstvo može da pomogne u narednom periodu kroz izradu projekta gdje će Uprava za zaštitu kulturnih dobara i Centar za konzervaciju i arheologiju dati svu logističku podršku i naravno stručnu pomoć oko realizacije samog projekta, ali i oko uslova koje Uprava za zaštitu kulturnih dobara treba da ispuni. Naravno, nadalje, razgovarali smo i o drugim posticajima koje Ministarstvo kulture pruža kroz neke konkurse koji će biti iz oblasti kulturne baštine u narednom periodu, gdje smatram da također možemo pomoći određenim institucijama. Juče sam boravio u posjeti Filmskom centru, gdje smo sada u, da kažemo, procesu formiranja filmskog fonda, i tu vidim mogućnost da kroz razne aktivnosti i sredstva iz tog fonda jedan dio možemo usmjeriti također za digitalizaciju, produkciju i koprodukciju ovog Centra za kulturu. Dakle, bilo mi je zadovoljstvo da danas razgovaramo o svim ovim segmentima, posebno mi je zadovoljstvo da u narednom periodu imamo nekih 40.000 eura iz oblasti kulturne baštine koje ćemo usmjeriti na tri lokaliteta. Jedan lokalitet je konzervatorski arheološki projekat istraživanje za vilu Rustiku, dakle Bistrica. Drugi projekat su također konzervatorska i arheološka istraživanja za Savograd. To je također jedan projekat koji je odlučio u prethodnom periodu, sada realizujemo treću fazu, i treći projekat je izrada konzervatorskog projekta za crkvu Svetog Petra, crkvu Svetog Nikole, izvinjavam se, gdje bismo na taj način usmjerili svu tu stručnu pomoć i konzervatorski projekat za taj najugroženiji dio samog interijera. U proteklom periodu Ministarstvo kulture je podržalo ove aktivnosti iz oblasti kulturne baštine od 2012. godine do 2017. sa nekih 240.000 eura, ali je vrlo važno reći da ćemo i u ovom narednom četvorogodišnjem periodu kroz nacionalni program razvoja kulture od 2016. do 2020. godine u saradnji sa opštinom Kotor dodatno raditi na unapređenju razvoja kulture, koju negdje vidimo kao snažan posticaj za razvoj, da kažemo, nekih društvenih i ekonomskih resursa. Bijelo Polje raspolaže značajnim kapacitetima, ovdje imamo 23 nepokretna kulturna dobra, imamo 7 pokretnih kulturnih dobara, dakle bogatim kulturnim nasljeđem, ali i modernim stvaralaštvom. I zaista smatram da Bijelo Polje kao regionalni centar trebamo dodatno snažiti, trebamo snažiti imidž Crne Gore na taj način, jer svaki segment naše zemlje ima svoje osobenosti, a smatram da je Bijelo Polje zaista posebno i da uz sve ove manifestacije na kojima je predsjednik Žurić zajedno sa saradnicima radio u prethodnom periodu i nekako dodatno ojačao tu kulturnu sliku Bijelog Polja, mislim da Ministarstvo kulture treba dati dodatni posticaj, što će biti naš cilj da u narednom periodu više sredstava usmjerimo na sami sjever Crne Gore.